Na drugom poredu Blanik Kupu u preciznom sletanju jedrilicama u organizaciji Aerokluba Trstenik od 11. do 13. septembra na sportskom aerodromu u Trsteniku učestvuje oko 20 takmičara. Nadmetanja su podeljena u dve kategorije. Profesionalna, u kojem učestvuju takmičari sa važećom takmičarskom i pilotskom dozvolom i lekarskim uverenjem, i amaterska, u kojem učestvuju takmičari sa završenom osnovnom jedriličarskom obukom i važećim lekarskim uverenjem. Subota je takmičarski dan kada će biti i proglašen pobednik, dok je nedelja predviđena za druženje pilota. Takmičenje će biti održano uz poštovanje preventivnih mera zaštite i sprečavanja širenja zarazne bolesti COVID-19.